Goran Rajković iz Nove Pazove već nepunih 30 godina živi kao osoba sa invaliditetom. U 28. godini doživeo je povredu kičmene moždine kada se deo terase sručio na njega. Od tada su mu oduzeti gornji i delimično donji ekstremiteti, te mu je dijagnostikovana kvadriplegija. Jako je teško, znači, pre svega prihvatiti situaciju da počinje novi život. Da sve ono što je do tada bilo, znači, i stremljena i želje i na kraju kraja neke mogućnosti i sve ono što čovjek planira odjedno pada u vodu. I da mora da se počne novi život iz početka. E sad, zaista je teško samom čovjeku da prebrodi takvu situaciju. Uvijek je tu neophodna podrška porodice, podrška okruženja, društva. Rajković ističe šta je najveći problem osoba sa invaliditetom. Najveći problem osoba sa invaliditetom je zapravo pristupačnost. Kad kažem pristupačnost, mislim na izlazak iz kuće, a da ne budemo naišli na neke barijere poput ivičnjaka, stepeništa, strmih ravni kojih nema, ili strmih ravni koje postoje, ali nisu pristupačne osobama koja treba da ih prevaziđe kolicima. Pitali smo ga šta najviše smeta i ne prija osobama sa invaliditetom. Ranih godina osobe sa invaliditetom su nazivali invalidima, prosto invalidima. Pa se onda mijenjala ta terminologija reči. Meni ne smeta ni kada se neko, znači, u formalnom razgovoru obraća kao osoba sa invaliditetom ili kada smo neformalno nekom pričamo da kaže invalid, meni lično ne smeta. U najvećem broju slučajeva uzrok invaliditeta kod osoba sa invaliditetom u Vojvodini je povreda, zatim neurološka oboljenja, urođene bolesti i teška reumatska oboljenja. U pogledu ortopedskih pomagala najveći broj osoba sa invaliditetom koristi invalidska kolica, zatim slede štap, šetalica i aparat za podizanje stopala, dok manji broj koristi štake.